5 mesta koja ne možete posetiti. Mesto broj 5. Kraljičina spavaća soba. Svi koji biste želeli da obiđete Buckinghamsku palatu, budite sigurni da vam neće biti dozvoljeno da posete kraljičinu spavaću sobu. Spavaća soba je strogo čuvana, s obzirom da je 1982. godine Michael Fagan provalio u Buckinghamsku palatu preskočivši 4 metra visoku ogradu opremljenu bodljikavom žicom. Popeo se uz oluk do kraljevskih odaja, malo traženja došao do kraljičine sobe i seo na kraj kreveta. Sablasno, ali istinito. Ovo se smatra jednim od najvećih propusta u sigurnosti u Velikoj Britaniji. Mesto broj 4. Severno Sentinel ostrvo. Ovo ostrvo u Indijskom okeanu nije mesto na koje biste poveli ženu na medeni mesec, pošto lokalni meštani se ne ponašaju baš kao što ljubio prema strancima. Bez obzira da li ste na njihovo ostrvo došli namerno ili nesrećnim slučajem, lokalno stanovništvo će vas dočekati na isti način, kopljima i strelama. Postoji nekoliko horor priča kako se ljudi sa Sentinel ostrva ophode prema svojim gostima. Posetioci se vrate sa ovog ostrva uplašeni, sablasnuti i povređeni, ili se uopšte ne vrate. Stoga je ostrvo i dobilo epitet mesta koje je najteže posetiti na celom svetu. Mesto broj 3. Ostrvo zmija. Iako biste možda i želeli da posetite ostrvo prepuno zmija, to ne možete uraditi. Ostrvo Ilha de Queima Grande nalazi se na oko 140 km od najnaseljenijeg grada Brazila Sao Paulo. Ostrvo je zatvoreno za javnost s obzirom na činjenicu da na svakom kvadratnom metru nalazi se 1 do 5 zmija i većina njih je otrovna. Brazilska vojska je zabranila pristup ostrvu svima sem naučnicima za obavljanje istraživanja. Mesto broj 2. Lasko pećina. Pećina Lasko predstavlja kompleks pećina u jugozapadnoj Francuskoj poznata po svojim paleolitskim pećinskim crtežima. Procenjuje se da su crteži stari preko 17.000 godina. Pećina sadrži oko 2000 crteža koji se mogu grupisati u crteže životinja, ljudi i znaci. U cilju očuvanja crteža, pristup pećinama je zabranjen od 1963. godine. Mesto broj 1. Svetsko skladište semena u Svalbardu. Duboko u planinama ledenog i dalekog norveškog ostrvskog arhipelaga Svalbard, na pola puta između Norveške i severnog pola, nalazi se svetsko skladište semena Svalbard. Ovaj maksimalno obezbeđeni objekat za skladištenje semena sagrađen je tako da izdrži sve zamislive katastrofe prirodnog ili ljudskog porekla. Skladište sudnjeg dana, kako još nazivaju, ima svrhu ponovne proizvodnje hrane ukoliko dođe do kataklizme. Svaka komora za čuvanje ima kapacitet za skladištenje 1,5 miliona različitih uzoraka semena. Nadam se da neće biti potrebno.